Zdravo svima. Ja sam Anthony Godfrey, ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji. Ponosan sam što Sjedinjene američke države daju podršku Srbiji u borbi protiv virusa COVID-19. Državni sekretar SAD-a Mike Pompeo je baš juče najavio da će vlada Sjedinjenih država izdvojiti 274 miliona dolara pomoći za 64 države sveta koji su najugroženije u borbi protiv COVID-19. Drago mi je što mogu da vas obavestim da će u Srbiji stići deo tog novca koji treba da pomogne zemljama sa hitnim medicinskim potrebama. Vlada Srbije nam je poslala listu onoga što je sada najpotrebnije.